rasprava tačka.ba je zapravo inicijativa koja je jedinstvena na području naše države, a daje mogućnost građanima i građankama da direktno komuniciraju sa parlamentarcima i parlamentarkama na sva tri nivoa vlasti, dakle u dva entitetska parlamenta i državnom, a kako bi uticali na donosioce zakona, informisali se o svim zakonima dok su oni još u fazi procedure, dakle od nacrta pa do konačnog zakona. Današnja panel rasprava, zapravo dvije panel rasprave su osmišljene tako da prva bude, da tako kažemo, domaća, gdje će razgovarat ćemo sa kreatorima domaće politike, odnosno našim parlamentarcima i parlamentarkama iz Federalnog parlamenta i Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Nažalost, niko nam se nije odazvao iz Narodne skupštine Republike Srpske. I cilj tog panela jeste da vidimo šta smo uradili u proteklim godinama, dokle smo, obzirom na blokade koje smo imali, da li smo uspjeli napraviti ikakav pomak kada je u pitanju usklađivanje bosansko-hercegovačkog zakonodavstva sa EU legislativom. A na drugom panelu ćemo ugostiti sagovornike iz regiona, kako iz nevladinog sektora, tako i parlamentarce, odnosno parlamentarke, koji će sa nama podijeliti iskustva primjera radi Srbije i Crne Gore i načina koji su oni uspjeli da otvore mnogobrojna poglavlja kada su u pitanju pristupni pregovori. Konferenciji mi je vrlo drago što ćemo imati predstavnike iz Evropske direkcije, kao iz parlamenta federalnog, tako i iz državnog parlamenta. U stvari ćemo vidjeti na kojem nivou je koji parlament. Zbog kompleksnosti sistema u samom Bosni i Hercegovini mi moramo da znamo u stvari da se usklađivanje zakona mora riješiti na svim nivoima, od kantonalnog, federalnog pa do državnog nivoa. To što Bosna i Hercegovina nije dobila još status za pristup Evropskoj uniji ne znači da mi to ne moramo raditi, što znači što više posla sada uradimo, bit će manje posla kasnije. Preporuke koje su, da tako kažemo, prve na listi kojima bi se trebali zakonodavci pozabaviti, svakako su one koje se tiču prvenstveno ljudskih prava. Zatim neke koje su u vrhu preporuka jesu transparentnije odlučivanje, finansiranje stranaka. Također imamo u preporukama i transformaciju Ustavnog suda. I to su one preporuke koje je svih 28 članica Evropske unije do sada usvojilo, implementiralo i, da tako kažemo, ugradilo u svoje zakonodavstvo, tako da i Bosna i Hercegovina će morati bez presedana da usvoji sve ono što nam je naloženo u tim preporukama. Mi smo svjedoci da imamo blokade već dugi niz godina, dakle to se samo smjenjuju se razlozi. Imali smo blokadu sada vijeća, odnosno zakonodavnog tijela izvršne vlasti već godinu i pol dana skoro. Sada evo imamo novu blokadu. 2018. državni parlament je usvojio samo par zakona, ne usklađeni s Evropskom unijom, nego inače. Dakle, konstantno smo u permanentnom jednom stanju blokade izvršne i zakonodavne vlasti. I ja smatram da je to između ostalog i razlog kada govorimo o usvajanju evropskih standarda, da jednostavno jednom broju političara u Bosni i Hercegovini ne odgovara da se ide u pravcu vladavine prava, u pravcu ustrojstva države po evropskim standardima, borbi protiv kriminala i korupcije. Dakle, sama riječ, odnosno sam pojam integracija, kako NATO, tako i evropski integracija je u stvari suština njihova je da se društvo transformiše u društvo koje će se efikasno boriti protiv korupcije, protiv kriminala, gdje neće biti blokada koje imamo sada u ustavnom pravu, u političkom sistemu i tako dalje. I očigledno je da, iako čujemo u eteru stalno da su svi za evropske integracije, ja mislim da to jednostavno nije tako. I ono što vidimo, ono koliko se ne radi, na tom je u stvari dokaz da neko nekog ovdje, da kako kažem, laže. Proces donošenja zakona, pa čak i mijenjanje jednog člana ili slova u zakonu je jako dug i težak proces, s obzirom da imamo i dva doma i s obzirom da imamo kulturu donošenja zakona, da gledamo u stvari ko predlaže, a ne šta predlaže. I sami zakon, recimo, koji su predloženi od strane vlade, samo u jednoj ili dvije rečenice kažu da li je usklađeno sa evropskim zakonodavstvom ili ne. A opet, s druge strane, mnogi ne razumiju da je Bosna i Hercegovina u privilegovanom položaju s obzirom da imamo susjednu Republiku Hrvatsku koja je ušla u Evropsku uniju i u stvari imamo prevedene sve propise i zakone. I često sama kada pišem zakon, kažem, ne treba se praviti pametna, samo pogledam kako je to uređeno u Republici Hrvatskoj i pokušam prilagoditi Federaciji Bosne i Hercegovine, pošto sam zastupnica u federalnom parlamentu. Toliko zaostajemo da je nemoguće napraviti neku
komparaciju između Bosne i Hercegovine i svih drugih zemalja u regionu, koliko god i one imaju svoje probleme i koliko god i one kaskaju, da tako kažem, one su daleko, daleko ispred nas, teško je reći koliko godina, ali jako, jako puno. Komisije u federalnom parlamentu najviše daju samo mišljenje. Međutim, to mišljenje je samo, što kažu, forme radi. Oni kažu imali pozitivno ili negativno mišljenje vezano za neki zakon, odnosno da li ima, da li se u stvari, da li je sukladno Ustavu. Međutim, komisije ne obraćaju pažnju na to da li je usklađeno sa europskim zakonodavstvom, što opet kažem, to i ne piše u poslovniku da oni trebaju raditi. Znači, tu bi trebalo uraditi neke promjene ingerencija sami komisija koje bi vodile računa o tome da li su usklađene ili nekako ne bi poslije dolazilo do toga da moramo opet mijenjati zakone koje smo nedavno donosili. Bilo je situacija i u parlamentima kada smo upozoravali da to nije u skladu sa evropskim zakonodavstvom, međutim, zakonodavstvom Evropske unije, međutim, rečeno nam je pa kad uđemo u Evropsku uniju, onda ćemo. Kad dođe u stvari do toga, onda ćemo ponovno mijenjati zakone. Poruka je jasna. Dakle, ti ljudi primaju plate, njima je posao, oni su položili zakletvu da rade ono što je u interesu Bosne i Hercegovine. Između ostalog, Bosna i Hercegovina se obavezala da će usvajati standarde Evropske unije. To je njihov posao. Dakle, tu poruka je vrlo jasna, da sjednu i da rade ono za što su plaćeni i za što su preuzeli obaveze. Ja ne vidim koju drugu poruku bi mogao poslati i tu poruku mi čujemo svaki dan, ali čini mi se da se prilično odbija od zidove parlamenta, tako da kažem.